Gradonačelnik je ocenio da je slovačka zajednica u Novom Sadu i Vojvodini veoma aktivna i da u mnogome doprinosi društveno-kulturnom životu, da postoji dobra osnova za dalje jačanje odnosa. Sagovornici su se složili da projekat Novi Sad, Evropska prestonica kulture 2021 nudi veliki prostor za inovacije na polju kulture i kao i za omrežavanje ustanova kulture iz različitih zemalja, što samo može uticati na stvaranje novih pozitivnih vrednosti. Kulturna razmena i međunarodna saradnja na polju kulture utiču na bolje međusobno upoznavanje te na stvaranje harmoničnih odnosa. Kultura postaje sve bitnija i za ekonomski razvoj, rečeno je prilikom susreta zvaničnika. Gradonačelnik Vučević je naglasio da je grad prepoznao potencijal kulture i mladih kao aktivnih činilaca pozitivnih promena, te da je pionirski započeo realizaciju važne infrastrukturne investicije pretvaranja zapuštenog industrijskog prostora u omladinski kreativni polis, a u cilju da se obezbede uslovi za razvoj kreativne i kulturne industrije. Sa tom namerom u gradu su otvorene već tri kulturne stanice koje takođe postiču i građanski aktivizam. Gradonačelnik Vučević osvrnuo se i na tradicionalno dobre odnose Slovačke Republike i Srbije uz komentar da tome najviše doprinose Slovaci koji ovde žive. Na sastanku je pomenuta i 2020. godina kada se obeležava 250 godina od doseljavanja Slovaka na ove prostore i 100. godišnjica Nacionalnog teatra u Slovačkoj, te je rečeno da je to odlična prilika da se u Novom Sadu upriliči adekvatan kulturni program u saradnji sa Slovačkom Republikom.